Bjelopoljski ljekar i osuđeni na po 7 mjeseci zatvora, odnosno 6 mjeseci kućnog pritvora, počinili su teško djelo protiv zdravlja ljudi za koje je zakonom propisana kazna od 2 do 12 godina. Kazne znatno ispod minimalnih sud je odredio obzirom na ličnosti optuženih, njihov ugled u društvu, raniju neosuđivanost i žaljenje koje su iskazali zbog događaja te zbog svog odnosa prema procesu, obrazložio je ukratko sudija Vukomir Bošković u sudnici. Pred sudnicom reakcija oca preminule bebe bila je ogorčenje. Ovo je van svake pameti, ovo nije država Crna Gora, ovo nije sud, ovo je banana država, država bez zakona. Ovo je nevjerovatno. Ne mogu da vjerujem. Krivi su po svakoj tački optužnice, osuđeni su 6 mjeseci kućnog pritvora i 7 mjeseci. Ne mogu da vjerujem. Presuda je donešena bez utvrđenih činjenica da su optuženi krivi, a osuđeni su. Jedino je što nam je, ali ne i u kameru, saopštio jedini advokat optuženih koji je prisustvovao izricanju presude, Kasim Dizdarević. On je, pored toga, još i najavio žalbu na prvostepenu odluku s vjerom, rekao nam je da sud u nastavku procesa neće podleći medijskim pritiscima i da će činjenice biti neprikosnovene prilikom presuđivanja. Na drugoj strani, punomoćnici rodbine nemaju pravo na žalbu, obzirom da je optužnicu podilo državno tužilaštvo, ali će je oni tom organu sugerisati, kazao je za medije jedan od advokata. Oštećeni nisu zadovoljni visinom izrečene kazne, smatraju da je blaga, da je trebala biti mnogo strožija. Samo izricanje presude u sudnici održano je pod visokim mjerama policijskog obezvjeđenja i osim reakcije jedne od majki inficirane bebe koja je uz povike sramota istrčala iz sudnice, drugih incidenata nije bilo. Ispred suda također. Ako bismo obilježavanje vrha crnogorske vlasti kao odgovornih za ubistvo od strane još jednog roditelja inficirane bebe posmatrali kao političku reakciju na sistemske propuste u našem zdravstvu koji ovim suđenjem pokušavaju da se prikriju. Oni su ubice. Oni su ubili jedno dijete, pokušali da ubiju još četvoro i naši životi više ne znače ništa. Pozivam ih da se definitivno obračunam. Otac preminule bebe dalji obračun posmatra u okvirima institucija sistema. Ostaje da idemo dalje, ići ćemo dalje do kraja. Ovo nije nikakva satisfakcija, mene ne bi zadovoljilo i 100 godina zatvora moga djeteta nema. Niko mi ga ne može vratiti, ali je ponašanje i odluka suda nevjerovatno. Suđenje ljekarima, podsjetimo, počelo je prije 2,5 godine. Troje od njih četvoro u pritvoru je provelo već nešto više od jednog mjeseca i to će im biti uračunato kao odležana kazna. Nakon infekcije beba, također, tadašnji ministar zdravlja Miodrag Bobo Radunović zbog ovog događaja i nehigijenskih uslova u Bjelopoljskoj bolnici podnio ostavku na tu funkciju.